U ranim jutarnjim časovima uhapšeni su Ratka Knežević, majka poslanika Milana Kneževića, nastavnica u penzi i njegov bratostrica Goran Knežević. Penzionirka je iz svoje kuće u Zeti odvedena sa lisicama na rukama. Evo moja strina unutra, kao najveći kriminalac. Sa lisicama, kuku! Sram ih bilo da ih sram bude, pre majku! Knežević je odmah po hapšenju najavio da će hitno doći u Crnu Goru iz Beograda gdje boravi sa bratom. Rekao je da je njegova majka bila jutro sama kada je između 10 i 20 pripadnika uprave policije izvršilo prmetačinu u kući. Pogledaj ovo pre... Mediji javljaju da je tokom jutra uhapšeno i desetak mladića koji su se prije dvije nedelje suprotstavili policiji tokom protesta u Zeti. U Balabanima u Zeti uhapšen je Momo Kukuličić, član Nove srpske demokratije Milana Kneževića i odbornik Mišo Asanović. Kukuličić na kući ima istaknutu trobojku, a poznat je kao protivnik režima i učesnik litija i molebana. Odmah po izlasku iz aviona na aerodromu u Podgorici, bez ikakvih objašnjenja, uhapšen je predsjednik Pravice Crne Gore Marko Milačić. Milačić je učestvovao na više protesta u Beogradu i juče se sastao sa patrijarhom srpskim Irinejem. Dakle, došli su da hapse Milo Đukanoviću. Gotov si! Bitango jedno! Crnogorska uprava policije potvrdila je danas da je uhapšeno 16 osoba na 17 lokacija. U policijskom saopštenju, prenose podgorički mediji, se navode da je Kneževićeva majka privedena jer je omalovažavala policajce prilikom pretresa. Samo složno! Ratka! Lider Demosa, Miodrag Lekić, je najoštrije osudio brutalan čin hapšenja Ratke Knežević. Policijsku prometačinu Kneževićove kuće je nazvao nedopustivom. Najnovije sramotno hapšenje majke Milana Kneževića i brata Gorana je još jedan dokaz o slepenu ludilu u kojem se nalazi zaplašeni režim, kazao je član predsjedništva Demokratskog fronta Andrija Mandić. Istovremeno je danas objavljena informacija da je Ilija Zeković, aktivni policajac iz Bara, predvodio litiju u svom gradu, noseći časni krst, iako je bio izložen pritiscima nadređenih. Prethodno su barski vatrogasci odbili da primjene represivne mjere protiv vjernika koji su izražavali protivljenje otimanju crkvene imovine. Rektor Cetinske bogoslovije Gojko Perović poručuje sinoć pred oko 30.000 građana okupljenih ispred hrama Hristovog Vaskrsenja u Podgorici da litije nisu uparene protiv države. A naša braća i sestre koji su na vlasti, oni toliko ne razumiju kud mi putujemo, da misle da mi ovim, ne daj Bože, udaramo na državu i da mi ovim, ne do Bog, zastupamo interese nekih drugih država. Mi smo djeca ove zemlje. Mi smo sinovi i kćeri ove zemlje koji ne damo svetinje. Mitropolit Njemačke Augustin u pismu ministru spoljnih poslova Njemačke Heiko Maasu ukazao je na težak položaj pravoslavnih vjernika u Crnoj Gori. Molim za zaštitu pravoslavnih hrišćanki i hrišćana u Crnoj Gori od svake povrede njihovih ljudskih i vjerskih prava, naveo je egzarh Centralne Europe.